Milanovčane i tokom naredne sedmice očekuje raznovrstan program Kulturnog centra Mija Aleksić, koji je tematski u prazničnom periodu posebno naklonjen najmlađima. Ono što je zanimljivo sigurno to je za decu koje su na raspustu, u toku je zimski bioskop, tako da svi aktualni filmovi koji su svuda u svetu, i Meda Paddington i Čarobno putovanje i film o Bobu Dylanu možete pogledati ovih narednih dana. Naravno, osim bioskopskog programa, tu će biti i dosta zanimljivih stvari. Kuću Madija dogovorili smo tamo od 24. 25. 26. će imati godišnji koncert, kao i svake godine u Domu kulture. Naravno, dogovorili smo sa Dečijim kulturnim centrom izložbu Radost Evrope koja će biti u Modernoj galeriji, a dotad možete pogledati likovnu koloniju Mina Vukmanović-Karadžić, odnosno slike koje su prethodnih skoro 30 godina nastale u našim kolonijama. Naravno, bit će tu još dosta zanimljivih dečjih radionica. Savjetujem da pratite Facebook stranice i ostale društvene mreže Kulturnog centra, kao i sam sajt, da pogledate šta očekuje. Ono što mogu da kažem, da u februaru će biti odlična predstava Dečije bolesti, gde igraju Vuk Kostići i Slobodan Mićalović, tako da u nekih narednih nekoliko dana biće puštene karte, tako da savjetujem da na vreme nabavite svoju kartu. Kao i svakog početka godine mi sumiramo šta smo radili prošle godine. Možemo s ponosom da kažemo da smo ostvarili 731 kulturni događaj u 2024. što je u proseku 2 kulturna događaja na dan, da nam je stepen izvršenja budžetskih sredstava više od 97%, tako da smo zadovoljni da smo namenski trošili pare i da smo stvarno imali nadprosečan broj kulturnih dešavanja odnosno na standarde Evropske unije, i što se tiče bioskopa ispunjavamo sve standarde i dalje koje Evropa Cinemas zaključuje, tako da prethodnih dana već smo i dobili neku novčanu nagradu od Evrope Cinemas i nastavit ćemo i dalje da našim sugrađanima dajemo što bogati kulturni program. Šarenoliki program bioskopskog i pozorišnog repertoara, kao i raznih umetničkih izložbi, dostupan je svima. Zato požurite i uplovite u svet umetnosti i mašte.